Dobrodošli u Briselu. U toku trilateralni susret Bislim Milojičak Petković. Premijer poziva investitora na Kosovo. Podrška rezolucije o počinjenom genocidu u Srebrenici i Srbije. Poštovani gledatelji, ovo su vijesti. Informativna emisija na bosanskom jeziku javnog servisa Radio Televizije Kosova. U toku je sastanak glavnih pregovarača Kosova i Srbije u dijalogu za normalizaciju odnosa u nastojanju da se pronađe rješenje za prijenos finansijskih sredstava u dinarima iz Srbije na Kosovo. Ovo je peti sastanak glavnih pregovarača na kojem se govori o istom pitanju, a na posljednjem zajedničkog sastanka nije ni bilo jer je srpska strana došla sa novim prijedlogom, iako je sastanak organiziran da bi se strane upoznale sa europskim prijedlogom koje Kosovo prihvata, izjavio tada Besnik Bislimi. Ovog puta odvojeni sastanci između delegacija nisu održani, već su išli direktno na trilateralni sastanak. Uredbom Centralne banke Kosova je euro od 1. februara određen kao jedina valuta na Kosovu za gotovinska plaćanja. Međunarodna zajednica je zatražila od Kosova da suspenduje ovu uredbu kako bi građanima dalo vrijeme da se prilagode novoj praksi, dok je vlada Republike Kosova insistirala da je to nezavisna odluka Centralne banke Kosova, a ne politička. Nakon sastanka sa američkim pomoćnikom državnog sekretara za Europu i Euroaziju, Jamesom O'Brienom i američkim ambasadorom Prištini, Jeffrey Hovenierom, premijer Kosova Albin Kurti je rekao da je naša zemlja uvijek zahvalna Sjedinjenim američkim državama, dodajući da je na sastanku bilo riječi o poštivanju i primjeni osnovnog sporazuma i putu ka euroatlantskim integracijama. Premijer Republike Kosova Albin Kurti je predstavnike dijaspore u Hanoveru pozvao da ulažu na Kosovo, kao i da se popišu te da sudjeluju na europskim izborima u junu ove godine. Premijer Kurti je tokom susreta sa predstavnicima dijaspore najprije prisutne obavijesti o aktuelnim dešavanjima u zemlji, trogodišnjim rezultatima vlade Kosova te socijalnim i razvojnim politikama, uključujući zapošljavanje mladih i vezu između obrazovanja i tržišta rada, inspirisanih modelima dualnog obrazovanja koje nalazimo u Njemačkoj, Švicarskoj i Austriji, uz poziv i ohrabrenje našim sunarodnjacima da investiraju na Kosovu, koji, kako se navodi u saopštenju iz ureda premijera, nudi povoljan uslov za sve one koji ulažu. U vrijeme kada je u toku proces popisa stanovništva, domaćinstava i stanova, premijer je iskoristio priliku da podsjeti i pozove iseljenike da se prijave preko online platforme do 17. maja, kako bi znali koliko imamo građana koji se nalaze u dijaspori i za nastavak razvojne politike narednog desetljeća. U povodu evropskih izbora 9. juna Kurti je poručio svima koji su državljani Evropske unije da ostvare svoje biračko pravo i da budu učesnici u demokratskim procesima svojih zemalja i evropskog kontinenta. Premijer Kurti je zahvalio svim učesnicima na toplom gostoprimstvu u Hanoveru, na njihovom aktivnom interesovanju za dešavanja u svojoj zemlji i na kontinuiranom doprinosu i velikom radu koji je svaki pripadnik dijaspore radio i nastavlja da radi godinama, bez prestanka za Kosovo. Zaključuje se u saopštenju Ureda premijera Kosova. Na današnjoj redovnoj skupštinskoj sjednici nije udovoljeno zahtjevu opozicije da se u današnji dnevni red uvrsti razmatranje izvještaja američkog State Departmenta. Šef poslaničke grupe Demokratske partije Kosova, Beljar Tahiri, rekao je da je taj izvještaj zabrinjavajući za Kosovo i da bi o njemu trebalo razgovarati na ovoj sjednici, dodajući da je trećina ove vlade pod istragom državnog tužilaštva. Mi to ne govorimo, ali State Department to govori. Tu je jasno opisano nasilje nad novinarima i ženama, s čime se složio i šef zastupnika LDK Arben Gaši. Alijansa za budućnost Kosova je također zatražila parlamentarnu debatu o nalazima izvještaja State Departmenta. Šefica poslaničke grupe Vetvendosje Mimoza Kusari Lilja je predložila da se o izvještajima State Departmenta i Freedom House-a raspravlja na posebnoj sjednici Skupštine, uzimajući u obzir da izvještaj detaljno govori o propustima pravosudnog sistema iz prethodnih godina 2018-2019. u vezi sa nasiljem nad ženama, sa konkretnim ubistvom i neuspjehom Osnovnog suda u Gnjilanu godine 2019. za zaštitu žene od bivšeg muža. Američki State Department objavio je u ponedjeljak izvještaj o ljudskim pravima za 2023. u kome se između ostalog pominje da u 2023. godini nisu primjećene veće promjene u pogledu stanja ljudskih prava na Kosovu, a kao najvažniji problemi naznačeni su ozbiljna korupcija u vladi, nezavisnost pravosuđa, ograničenje slobode izražavanja i slobode medija, uključujući nasilje ili prijetnje novinarima, široko rasprostranjeno rodno zasnovano nasilje, uključujući nasilje u porodici ili nad partnerima, kao i nasilni zločin ili prijetnje nasiljem nad etničkim manjinama i drugim zajednicama.
Trojica osumnjičenih za teroristički napad u Banskoj, Vladimiru Toliću, Blagoju Spasojeviću i Dušanu Maksimoviću, određen je pritvor za još po 2 mjeseca. Sva trojica su u pritvoru od septembra prošle godine, navodi su u obavještenju i podsjeća da je nakon zahtjeva specijalnog tužilaštva Republike Kosovo za produženje mjere pritvora u krivičnom predmetu protiv trojice okrivljenih Osnovni sud u Prištini posebno odjeljenje donijelo odluku i odobrilo zahtjev specijalnog tužilaštva Republike Kosovo, tako da je mjera pritvora trojici okrivljenih produžena za 2 mjeseca, saopštila je glasnogovornica suda Mirlinda Gaši. Prema optužnici, oni su 24. septembra sa 2 kamiona blokirali put u Banskoj kako bi napravili zasjedu policijskim službenicima, a potom su ih napali granatama i oružjem, pri čemu je naredni Gafrin Bunjak ubijen na mostu kod manastira, dok je policijski službenik Alban Rašiti povrijeđen. Inicijativa Mladih za ljudska prava Srbije poslaće pismo Ujedinjenim nacijama u ime mladih iz te zemlje koji na drugačiji način vide cjelokupnu situaciju o rezoluciji o Srebrenici. Kao znak podrške donošenju jedne ovakve rezolucije najavljeno je na skupu koji je održan jučer u vezi sa donošenjem rezolucije o genocidu u Srebrenici u Generalnoj skupštini UN-a. Uz poruku da ni rezolucija, ni bilo šta drugo neće vratiti žrtve, lider pokreta slobodnih građana Srbije, Pavle Grbović, je istakao da nikakva rezolucija ne može donijeti ni pravdu. Predsjednik Vučić je u jednoj stvari u pravu kada je rekao izgubit ćemo. Izgubit ćemo ne samo u glasanju, izgubit ćemo sagovornike i partnere, izgubit ćemo kredibilitet, izgubit ćemo njegovim i njihovim ponašanjem i moralno pravo da ukazujemo na to da su neki zločini izvršeni na Srbima i da za te zločine niko nije odgovarao ili da su kazne bile neodgovarajuće ukoliko se nastavi. Dakle, to pravo se gubi ukoliko se nastavi negacija nesumnjivih zločina za koje su i pravno i politički utvrđena i odgovornost i sankcije i kazne. Tako da njegova aktivnost u Njujorku će biti završena debaklom, a posljedice tog debakla će verovatno biti dugoročne. Ja verujem da je u interesu Srbije da na drugačiji način razgovaramo o ovoj temi, ali upravo zbog toga osjećamo negde da je bitno da iz naše zemlje i zarad interesa Srbije i reputacije naše zemlje iz ove zemlje stigne jedna druga poruka. Almasa Salihović iz Memorialnog centra Srebrenica je istakla da je usvajanje rezolucije o Srebrenici važno zbog budućih generacija, kako bi se jednom zauvijek prekinule veze sa tim prošlim dešavanjima i sa onim što je proisteklo iz ratnih dešavanja 90-ih. Cilj je reći da su određene političke strukture, da su određene vladajuće strukture tada podržale ideologiju koja je dovela do genocida u Srebrenici. Dakle, ni u jednom trenutku ne stoji u rezoluciji da je jedan narod genocidan, što naravno da nije tačno, da je jednostavno su to pojedinci koji su pratili te ideologije, vojno-političke strukture, a za njih postoji odgovornost. Zato i postoji presude međunarodnih sudova i to je ono na čemu treba da se baziramo svi mi, ne samo oni koji su preživjeli, nego svakako i oni naraštaji koji su sad i koji će doći. Zvanični Beograd, uprkos postojanju više presuda međunarodnih sudova, kojima je potvrđeno da je u Srebrenici 1995. godine počinjen genocid nad Bošnjacima, to ne priznaje i karakteriše događaj kao zločin masovnih razmjena, a ne kao genocid. Profesor dr. Dževad Jahić, profesor Univerziteta u Sarajevu, Filozofskog fakulteta i član Bošnjačke akademije nauka i umjetnosti, preminuo je u Sarajevu u 76. godini života. Profesor dr. Dževad Jahić bio je jedan od najuglednijih i najpoznatijih bosansko-hercegovačkih i bošnjačkih lingvista. Širi prilog pogledajte u jednom od narednih mostova. Profesor dr. Dževad Jahić rođen je 15. augusta 1948. godine u Mostaru. Osnovnu i srednju školu završio u Rogatici, a studiji srpsko-hrvatskog jezika i jugoslovenskih književnosti na Višoj pedagoškoj školi u Sarajevu i Filološkom fakultetu u Beogradu. Postdiplomski studij iz lingvistike pohađao je na Filozofskom fakultetu u Sarajevu i 1977. godine postao magistar lingvističkih nauka.
Godine 1981. na Filološkom fakultetu u Beogradu odbranio je doktorsku disertaciju na temu Ijekavsko-štokavski govori Istočne Bosne, a 1983. obavio specijalizaciju iz teorije lingvističke geografije na Moskovskom državnom univerzitetu. Dvije godine radio je kao nastavnik maternjeg jezika u osnovnoj školi u Rogatici, a od 1973. do 1975. bio je saradnik Instituta za jezik i književnost u Sarajevu. Od 1975. radio je na Filozofskom fakultetu u Sarajevu, najprije kao asistent, da bi 1982. bio izabran za docenta, 1989. za vanrednog profesora na odsjeku za južnoslavenske jezike. Četiri školske godine bio je lektor i predavač srpsko-hrvatskog jezika na Filološkom fakultetu Moskovskog univerziteta. Na odsjeku za bosanski, hrvatski i srpski jezik 2002. biran je za redovnog profesora na predmetima historijska gramatika i historija bosanskog književnog jezika. Bavio se dijalektologijom, sociolingvistikom i književno-jezičkim nasljeđem. Objavio je veliki broj naučnih radova i knjige. Jezik, nacije, nacionalizam, jezik bosanskih muslimana, bosanski jezik u 100 pitanja i 100 odgovora, bošnjački narod i njegov jezik, školski riječnik bosanskog jezika, Ijekavsko-štokavski govori Istočne Bosne, a koautor je gramatike bosanskog jezika. Zatim autor je enciklopedijskog riječnika bosanskog jezika u više tomova, u kojem se prvi put cjelovito i putem moderne leksikografske metode predstavlja izuzetno leksičko bogatstvo i ljepota bosanskog jezika. Objavljivanje ovog riječnika jedan je od najvećih projekata u bosanskom jeziku do sada. U februaru ove godine promoviran je 10. tom riječnika. Bavio se i književnim radom. Objavio je zbirke lirske proze, Trešnjev bunar, Stakleni mejt, Sedra Pelinova i Vitorin vrijes. Profesor Dževat Jahić bio je mentor brojnim magistrantima i doktorantima, a svoje lingvističke poglede iznosio je učestvujući na brojnim simpozijima, okruglim stolovima i seminarima. Na Kosovu sutra toplije vrijeme uz temperature od minimalnih 6 do maksimalnih 18 stupnjeva Celzijusa prema podacima Hidrometeorološkog instituta Kosova. Poštovani gledatelji, danas nas je u 65. godini napustio naš dugogodišnji kolega Bardul Bekteši. Saopštila je porodica uz obavijest da će dženaza biti obavljena sutra u Podujevu. Majstor montaže, vrstan znalac svog zanata, dugogodišnji profesionalac sa kojim je uvijek bilo zadovoljstvo i raditi i družiti se. U ime redakcije na bosanskom jeziku javnog servisa Radio Televizije Kosova, čiji su članovi imali čast da rade dugi niz godina sa Bardijem, upućujemo najiskrenije izraze sućuti porodici, kolegama i prijateljima. Pratili ste informativnu emisiju i vijesti. Ugodan ostatak dana uz program naše televizije.